Svečanom primopredajom ključeva u Banovićima je otvoren jedan od dva obnovljena i opremljena školska objekta koji će služiti kao centri za razvoj inkluzivnih praksi namijenjen djeci s poteškoćama u razvoju. Drugi centar formiran je u Gradačcu. Cilj ovih centara je da različite servise i podršku djeci s poteškoćama učini dostupnim na području Tuzlanskog kantona s jedne strane i s druge strane da se kroz organizirani rad sa roditeljima i njima pruži podrška. Projekat Inkluzija za sve realizuje se u okviru strategije za uključivanje djece s poteškoćama u razvoju u kvalitetnije inkluzivno obrazovanje sa sedmogodišnjim planom implementacije. Strategiju je usvojila vlada Tuzlanskog kantona. Ono što je posebno interesantno kada govorimo o ovim projektima je da ne stajemo na ovome. Dakle, mi ćemo organizirati mobilne timove koji će biti na raspolaganju svim školama koje gravitiraju, dakle konkretno ovdje općini Banovići i općini Gradačac, drugi resursni centar, tako da ćemo svim učenicima i svim školama, odnosno našim nastavnicima, omogućiti kvalitetnu podršku kada je oblast inkluzije u pitanju. Centri su zamišljeni da pruže stacionarni vid podrške kroz različite kabinete, logopedski kabinet, kabinet za fizioterapiju, radnu, senzorsku, psihosocijalnu terapiju, te mobilne timove i centre znanja. I mogu potvrditi da je unapređenje ljudskih prava, socijalne inkluzije, zaštita okoliša prioritet za italijansku agenciju trenutno, ali u budućnosti za Bosnu i Hercegovinu. Centar je smješten u osnovnoj školi Banovići u kojoj su jako zadovoljni implementacijom projekta. To znači kako za roditelje i djecu sa posebnim potrebama, njihove porodice, tako i za kompletnu lokalnu zajednicu, znači da se da mogućnost tu djeci sa posebnim potrebama da imaju kvalitetno obrazovanje, da pospješe svoje i unaprijedi svoje potencijale, znači u obrazovanju. Centar za razvoj inkluzivnih praksi u Banovićima će zvanično početi sa radom u septembru ove godine, a koristit će ga djeca iz Banovića, Živinica, Kalesije, Lukavca i Čelića.